S ponosom mogu da kažem da sve što smo planirali u prethodnih godinu dana ispunili smo. Stvorili smo ambijent za ulaganje kako domaćih, tako i stranih investitora i podigli nivo usluga kroz izgradnju infrastrukture. Pored Zlatibora i Čajetine, napredak je vidan i u većini seoskih mesnih zajednica. Koristim priliku da najavim polaganje kamena temeljca za izgradnju gondole od centra Zlatibora do vrha Tornika 19. augusta 2015. godine, čime otpočinje ovaj dugo pripremani projekat. Moram da naglasim da smo ovih dana kao jedna mala lokalna samouprava uspeli da izmirimo 90% duga za opremu, a to je nepunih 9 miliona evra. Ostaje nam još da uplatimo negde oko 1.300.000 evra za opremu, tako da više nema nikakvih prepreka u realizaciji ovog najvažnijeg projekta za opštinu Čajetinu u zadnjih 100 godina. Naravno, nastavljamo i sa drugim aktivnostima. U prethodnoj godini izdato je 100 građevinskih dozvola, što je uz dobru naplatu ostalih lokalnih prihoda stabilizovalo finansijsku situaciju u budžetu opštine. Na taj način imali smo mogućnost da nastavimo sa ulaganjima u infrastrukturu i plansku dokumentaciju koja je prilagođena novim trendovima i zahtevima tržišta i investitora. Čajetina je otišla korak dalje od ostalih lokalnih samouprava otvaranjem prve regionalne kancelarije za saradnju sa Ruskom federacijom u Srbiji, koja je donela stabilnost ulaganja u turističku privredu i u proizvodne pogone na teritoriji opštine, ali i čitavog Zlatiborskog okruga. Početkom ove godine povećan je broj inostranih gostiju na Zlatiboru, sa njima i investitora koji posećuju opštinu iskazujući jasne namere ka novim ulaganjima. Ističemo značajne privredne delegacije iz Rusije, Kine, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Izraela, Grčke, koje su ozbiljno zainteresovane za projekte aerodroma, obnovljivih izvora energije, poljoprivrednih farmi i izgradnje turističkih kompleksa širom Zlatibora.